Domovima zdravlja u Pirotskom okrugu prošlog petka isporučeno je još 500 doza Torlakovih vakcina protiv sezonskog gripa. Međutim, ove vakcine nisu namenjene starijima. Mogu da ih prime osobe starosti između 18 i 65 godina, objašnjava epidemiolog Zavoda za javno zdravlje doktorka Radmila Zec. Starijima 65. godine nije da će da naškodi, ali nije dovoljno klinički ispitana od strane Agencije za lekove i medicinska sredstva, tako da tu sad imamo malo ograničenja, zastoj očekujemo, možda će stići, ne smem sigurno da kažem da će stići ovih dana, ali još je neka količina dodatna količina vakcina. Vakcinom bi trebalo da se zaštite najpre zdravstveni radnici. Preporuka i obaveza je zdravstvenih radnika da se zaštite protiv gripa, ali zdravstvenih radnika koji rade sa bolesnicima, hroničnim, u bolnici naročito, sa ležećim bolesnicima kojima bi grip mogao da izazove teške komplikacije pa i smrtni ishod. Znači, ti zdravstveni radnici bi trebalo da se vakcinišu i ovi u primarnoj zdravstvenoj zaštiti koji rade sa teškim bolesnicima. Imunizacija se preporučuje hroničnim bolesnicima, osobama sa oslabljenim imunitetom, starijima od 65 godina, zdravstvenim i prosvetnim radnicima, kao i zaposlenima u javnim službama koji su u riziku.